Assalamu alaikum i dobrodošli u centralni ramazanski program Poruka vjere, poruka dobra. Gotovo 1500 godina svaki musliman na ovoj planeti osjeća njegovo prisustvo. Odgajan u okrilju Allahove riječi i kušan kroz različite životne prilike, poslanik Muhammed alejhi selam najbolji je učitelj i odgajatelj. A mi večeras razgovaramo o primjerima ponašanja poslanika Muhammeda alejhi selam. Naš uvaženi gost je dr. Salih Efendija Indžić, glavni imam Mežlisa islamske zajednice Travnik. Dr. Indžiću, eselamu alejkum i dobro nam došli u naš ramazanski program. Alejkum selam, uvijek mi je zadovoljstvo razgovarati sa vama i evo uputi koju poruku našoj cijenjenoj publici. Dr. Indžiću, znamo da je objava Muhammedu alejhi selam počela dolaziti u 40. godini i to se odvijalo kroz naredne 23. Nama je važan ovaj period zrelosti, period kad zapravo počinje dolaziti objave, kada počinje poslanička misija Muhammedu alejhi selam. Šta možemo zapravo naučiti iz ove periodizacije? Pa vidite, Allahom Đelešanuhu odredbom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio prvu objavu u 40. godini života. Analizirajući tu činjenicu, dolazimo do zaključka da je ta Allahova odredba, naravno mi ne možemo sa sigurnošću tvrditi, ali možemo pretpostaviti takva da se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ne bi mogla argumentirano pripisati neka mladalačka euforija. Znate da Kur'an nam govori o tome da je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem spočitavano, odnosno da su mu mušrici govorili da je ludi pjesnik, da je vraćar, da izmišlja kada bi im prenosio objavu. I onda da se ne bi moglo argumentirano pripisati ta neka, kažem, mladalačka euforija ili neka nepromišljenost u tom mladalačkom dobu, a s druge strane završava sa, nakon 23 godine, jel, sa 63 godine života, da se ne bi mogla poslaniku alejhi selam pripisati neka eventualno staračka senilnost, demencija, fizička, intelektualna slabost. Pa je to taj zreli period života poslanika sallallahu alejhi ve sellem između 40. i 63. godine života. U tome pronalazimo mudrost, dakle zrela ličnost je ta koja nam prenosi poruku Islama, odnosno Allahu Đelešanu ili Božju riječ. Ono što bismo mi, recimo, mogli iz toga prepoznati ili naučiti je da u sebi možda sputavamo tu neku euforiju kada nas ponese, da ne reagujemo pod naletom adrenalina, da recimo pokušavamo da sputamo tu brzopletost i da kod svake odluke koja je značajna za nas ili za društvo u kojem djelujemo, ipak pustimo jedan izvjestan period ili jedno vrijeme što mi kažemo da se slegne, odnosno ono što bi naši kazali u poslovicama da je jutro pametnije od večeri ili, kako naši kažu, neka prenoći prije neke odluke. To su neke poruke koje možda možemo pronaći kroz analizu ovih poslanikovih sallallahu alejhi ve sellem životnog perioda u kojem je djelovao i prenosio Božju riječ. Musliman je dužan učiti iz života poslanika Muhammeda alejhi selam, crpiti i motivaciju, primjenjivati to u praksi. Iz njegove prakse, između ostalog, učimo i to da je bio i fleksibilan i pristupačan. Imao je i dalekovidost kao osobinu. Ovo je zapravo prilika da se prisjetimo nekih od konkretnih primjera koje o ovome govore. Iskren da budem, možemo cijelu emisiju posvetiti samo tom segmentu. Ali evo, pokušat ćemo u najkraćem dati po neki primjer iz kojeg možemo zaista prepoznati i tu postupnost i pristupačnost i fleksibilnost vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, jer ipak je on vahjom poučen, odnosno vođen Allahom Đelešanuhu objavom i kroz taj vahij, kroz tu objavu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je i poučen ponašanju i poučen kako da pouči druge. Pa ako govorimo o toj nekoj postupnosti u poučavanju, primjer, mislim da smo ga navodili i u nekim našim ranijim razgovorima i emisijama, tako da nećemo da u detalje, ali gledalac će se prisjetiti poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem slanja Muaza ibn Džebela u Jemen. Dakle, nije poslanik alejhi selam rekao Muazu otiđi i izdiktira im šta sve trebaju raditi. Ne, nego ti dolaziš sljedbenicima knjige. Pa neka bude prvo što ćeš ih pozvati da izgovore šehade, da povjeruju Allaha Đelešanuhu jednog i jedinog i da sam ja Božji poslanik alejhi selam. Kada te u tome poslušaju, onda ide stepenca dalje, neka znaju da im je Allah Đelešanuhu naredio
5 namaza u toku dana i noći. Pa kada te u tome poslušaju, onda obavijesti i da je Allah dželešanu naredio sadaku, odnosno zekat, koji će se uzimati od njihovih bogatih i dati njihovim siromašnim. Dakle, pa ta postupnost vjerovjesnika koja je prisutna u poučavanju, kada bi neki beduin došao da pita poslanika nešto, pouči me šta je najvažnije, šta je islam, šta treba da radim da bi ušao u džennet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se ne bavi detaljima tu, nego mu nabraja ono što mi danas zovemo islamskim šartima, islamske šarte. I vrlo često taj beduin se okrene i kaže ja neću, to je to, je li to to? Ja u jednom hadisu kaže ja neću na ovo ništa dodati niti oduzeti. A sahabi su tada mislili da će vjerovjesnik reagovati na način da kaže nemojte biti ovakvi kao što je ovaj čovjek. Međutim, on potpuno drugačiji kurs zauzima i kaže men sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli al-dženne falyanzur ila hada. Koga raduje i veseli da gleda u jednog od stanovnika dženeta, neka gleda u ovog čovjeka. Iako je taj isti čovjek rekao ja neću ništa ni dodati ni oduzeti. Jer je vjerovjesnik ali sam vidio na njemu odlučnost u sprovedbi onoga što je čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što se tiče fleksibilnosti, evo, i to je jedna tema koju bi se dalo posvetiti zaista puno vremena. Ima muslim, recimo, bilježi hadis u kojem stoji da je jedan od beduina ušao u džamiju, na mjesto gdje su ashabi obavljali namaz, ušao u džamiju i izvršio malu nuždu. Naša percepcija bi bila da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ga otjerao, da je ashabima kazao da poduzmu nešto u smislu odstranjivanja tog beduina iz džamije. Međutim, iako je tu percepcija ashaba bila i oni su ustali da istjeraju tog beduina, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže pustite ga nek završi. Nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem poziva tog beduina i objašnjava mu da džamije nisu za to, nego da su džamije za namaz, za zikr, za učenje Kur'ana. A onda ashabima kaže da uzmu jednu kofu vode i da time očiste ono što je ostalo za tog beduina. Pazite ovaj hadis. Iz njega možemo naučiti, imamo u njemu najmanje 3-4 poruke. Prva poruka je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvažava doseg razumijevanja tog beduina. Uvažava. I na taj način se obhodi prema njemu. Sputava kod ashaba onu brzopletost o kojoj smo malo prije nešto kazali. Uviđa koje bi eventualno zdravstvene posljedice mogle biti ukoliko nekoga prekinete u konkretnom slučaju obavljanju male nužde. I koristi vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem konkretan primjer ili slučaj da pouči ashabe kako, vodeći računa o čistoći mjesta, koji je propis da bi se neko mjesto smatralo čistim ili kako postupiti, koji je način čišćenja tog mjesta koje zapeljava nečistoću. Dakle, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem uvijek kod ashaba apelira na pribranost, suzdržanost, fleksibilnost. A onda je reakcija bila sasvim prirodna od strane ashaba, a to je da su sami dolazili i ako nisu bili vjernici, prihvatali su vjeru, donosili šehadet, ako jesu, to im je još jačalo u njihovom srcu. Muhammed Ali Salam nije imao jednoličan pristup u interakciji s ljudima. Kako se to poslanik Ali Salam odnosio? Na koji način je zapravo komunicirao sa ashabima? Pa vidite, svakome prema njegovom dosegu razumijevanja. Bili su naravno učevni ashabi koji su uz poslanika više vremena boravili i naravno da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem mogao s njima voditi neku diskusiju, polemiku, neću kazati raspravu, ali su bili svjesniji i savjesniji i lakše su prihvatali osnovne, ne samo osnovne postulate, nego i detalje vjere, vjerskih propisa. Nekim drugima je bilo dovoljno da se, kao ovaj beduin koji je spomenut, koji je došao da pita poslanika ali islam nečemu, da mu se odgovori kratko i jasno i da taj beduin vrati se u svoje pleme i da prenosi to što je čuo od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem. Vidite, ljudi često misle da kada analiziraju hadise vjerovjesnika ali islam, misle da se radi o kontradiktornosti ako je vjerovjesnik jednom prilikom kazao nešto, a drugom prilikom nešto drugo. Vrlo često se ne radi o kontradiktornosti, nego se radi upravo o uvažavanju potreba sagovornika ili različito mjesto ili vrijeme. Kada neko upita vjerovjesnika alejhi selam koje je najbolje djelo, pa on jednom kaže džihad, drugi put kaže odnos prema roditeljima, a treći put kaže recimo namaz u njegovo vrijeme. To nije kontradiktornost. Naravno, u određenim vremenima, kada je u pitanju opstanak države,
ili muslimana kao zajednice, da će prioritet biti džihad. Što ne znači da će za 10 godina, a malo prije smo kazali da je poslanikova misija bila 23 godine, da će nakon 10 godina, ako je muslimanska zajednica u miru, da će kazati nešto drugo. Ako namaz nije propisan, pa neće on biti u odgovoru prioritet, a relativno kasno je propisan. Kada je namaz propisan, a država je u miru, onda će vjerovjesnik nešto drugo iskazati kao prioritet, ali to nije kontradiktornost. Ako dođe čovjek i pita Božji poslaniče, eusini, savjetuj me, pa poslanik njemu uputi konkretan savjet, to ne znači da kad nas neko upita bilo kojeg profila čovjek za neki savjet, da ćemo odgovoriti istim pitanjem. Prepoznavao je poslanik, evo u konkretnom slučaju, eusini, ja Rasulullah, posavjetuj me Božji poslaniče, vjerovjesnik, da li obaviješten vahijom, da li prepoznavanjem profila ličnosti, kaže mu, la tako da nemoj se ljutiti. Nije zadovoljan Asan. Kaže, eusini, de ti meni još nešto. A njemu poslanik ponavlja, kaže, la tako da nemoj se ljutiti. Fešedde de miraren, kaže u hadisu, fešedde, nekoliko puta isto pitanje postavlja, a vjerovjesnik njemu svaki put kaže, la tako da, i na kraju kaže, la tako da, velek el dženne. Ti kad bi to suzbio u sebi, taj adrenalin koji udari u glavu, jer je on u stvari kod tebe uzrok svih ostalih problema, ti kad suzbiješ to ostalo će se sve samo posložiti i to će te voditi ka džennetu. Ovo ne znači da mi bilo kojoj osobi koja dođe i zatraži savjet kažemo nemoj se ljutiti. Misleći da time slijedimo poslanika u njegovom govoru. Nekad dođe čovjek koji je, ono što kažu, mehlem za ranu. Dakle, nikad nikoga nije uvrijedio, nikad mrava nije zgazio, mi ćemo njemu forsirati, tako da. Ne, on će dobiti neki drugi, naravno, savjet s naše strane. Dakle, a ashabi su, želeći da u najsitnije detalje prenesu ono što su od poslanika, ali i sam naučili, ispoljavali veliku dozu opreza u pozivanju, poučavanju drugih. Od nekoliko njih se prenose sljedeći savjeti. Recimo od Alije radijallahu anhu. Hadithu nase qadre ukulihim. Etuhibbune en yukezib Allahe wa rasuleh. Ljudima govorite prema njihovom dosegu razumijevanja. Zar želite da ulažu u one Allahe i njegovog poslanika? Znate, ako nekome objašnjavate ajet na neki način koji on ne razumije, zaočekivati da on kaže to Allah nije objavio, jer on to ne može da shvati. Također, Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu kaže da nemoj govoriti ljudima nešto što njihovi umovi ne mogu shvatiti, jer to može biti iskušenje za njih i iskušenje njihovog imana. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem svakome posvećuje onu vrstu pažnje u zavisnosti od profila te osobe koja je došla. I prema tome i zadužuje naravno različitim zaduženjima. Ali evo, vjerovatno će to doći nam u razgovor. Svakako. Muhammed Ali Salim je kreirao otvoreno i sigurno okruženje do te mjere da su čak ashabi mogli i iznijeti drugačije mišljenje, da ne kažemo proturječiti, da se to zapravo ne shvati kao nelojalnost. Kakav je bio u donošenju odluka? Vidite, malo prije smo kazali da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem prepoznavao profil ličnosti. Recimo, Ebu Davud Nesaja, imam Ahmed bilježe od Ebu Zerra radijallahu anhu da mu je poslanik jako jedan interesantan hadis koji nam govori puno o tom, o toj analizi ličnosti i zaduživanju od strane vjerovjesnika alejhi selam ashaba onime što oni mogu podnijeti i zašto su osposobljeni, zašto se očekuje da kvalitetno mogu odraditi. O Ebu Zerre. Ja ebadar, inni arake daifen. Ja vidim da si ti slabašan. Slabašni prirode, što ne mora uvijek biti negativno, da se razumijemo. La te amu ranne bejne snein. Nemoj sebe dovoditi u poziciju. Nemoj prihvatati da budeš naredbodavalac ili sudija među dvojicom. I nemoj na sebe uzimati odgovornost i metka siročeta. Ne u smislu da će Ebu Zer pronevjeriti, ne daj Bože. Nego njegova krhka priroda i pokušaj da se udovolji svima, dakle, kad nemaš onaj odrasit stav, će možda da dovesti do toga da te neko lijepim riječima navede da pogrešno presudiš, odnosno navede te da pomisliš možda da dio tog imetka na ispravni, da ima prioritet gdje bi se taj dio imetka mogao utrošiti. Dakle, vidim da si slab, ne slabog karaktera u smislu negativnosti, nego iz tvoje te nevinosti, iz tvoje slabosti prema ljudima, što kažem, ne mora uvijek biti ta blagost, ne mora biti negativna osobina, nemoj se dovoditi u poziciju na tanak led, jer je to za tebe tanak led. Možeš lako pokleknuti.
svi misle kod nas da su sposobni za sve. Ako im ponudite neki odgovoran posao, vjerovatno misle da mogu bolje raditi od onih koji trenutno rade taj posao, ali zato u islamu imamo princip šure. Poznat je kuranski ajet u kojem Allah dželešanu u dijelu ajeta kaže amruhum šura bejnehum, da o bitnim stvarima se oni dogovaraju. I vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je naravno prakticirao taj princip šure, dogovarao se u najznačajnijim momentima, u bitkama, bitka na Bedru, recimo prilikom odabiranja položaja. Jako interesantan primjer Habab ibn Munzira, jednog od ashaba, koji kaže: Boži poslaniće, pošto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odredio da oni budu, da se utabore muslimani ispod bunara Bedra. A dolazi Habab ibn Munzir, koji jako dobro poznavao ratnu taktiku. Kaže: Boži poslaniće, a pogledajte osjetljivost ili prepoznavanja osjetljivosti ove stvari kod toga ashaba. Je li to taj odabir mjesta objava ili je to poslaniće tvoj ijtihad? Ovo nam govori da ima jedan dio hadisa koji nije objava. Kaže poslanik: To je moje mišljenje, reci šta imaš. Kaže: Možda bi bolje bilo da pređemo s gornje strane, jer su mušici također gore. Pa ukoliko potraje bitka, da makar žeđ mušrike, jer ćemo im zapriječiti put, pa i neće voda biti dostupna, izvori Bedra. Pa ako potraje bitka, da ih makar žeđ natjera da se povuku. I poslanik ali sa nam naravno kaže: Nema ništa od toga, ja sam ovdje šef. Ovako ćemo, ko sam ja rekao, ko ti šta pitu, ko što mi reagujemo. Naravno, ja karikiram. Kao što bismo mi reagovali. Šta se ti petljaš, šta ti znaš i tako dalje. Poznanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Upravo je, Habab, prebacit ćemo se gore. I prebacuju se i ispostavi se da je to bila mudra odluka. Opće poznat primjer Selmana el Farisija i kopanje rova bitci na Hendeku i tako dalje. To su zaista bitni momenti za opstanak muslimana. Tad ih nije naravno bilo u velikom broju, ali pokazatelj su tog dogovaranja, odnosno poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem, ophođenja prema ashabima, uvažavanje njihovog mišljenja. Ali, ovdje ima jedno ali. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako je objavom obaviješteno nečemu, ili ako je uvjeren u ispravnost svog stava, ono što mi kažemo presjeće. Ugovor na Hudejbiji, sjećate se, 6 godina nakon hidžre, potpisuju se ugovor, ashabi krenuli da obave umru, obukli hrame, a onda dolazi do tog sporazuma u kojem mnogi ashabi ne razumijevaju tu preveliku popustljivost poslanika sallallahu alejhi ve sellem, do toga da Omer radijallahu anhu kaže: Pa dobro, jesmo mi na istini ili nismo? Ako jesmo, kako možeš dozvoliti da uslovljava da se ne napiše Rasulullah? Da se vratimo, obukli hrame, ali mi se sad vraćamo, nego ćemo sljedeće godine tek imati 3 dana i pod određenim uslovima. I možda ono što je također bilo jako teško, je padalo to ashabima. Ako neko od nas iz Medine prebjegne, ako neko iz Mekije prebjegne kod nas, mi smo ga dužno vratiti, a ako od nas prebjegne njima, nismo. I tako dalje. Dakle, na našu analizu i na naše viđenje, to je zaista prevelika popustljivost. Ali naravno, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, poučen Allahom i vahjom, je uvjerio ashabe da je to ispravan postupak i da će to sve vremena doći na svoje. I naravno, to se pokazalo kao tako. Ali u tom momentu je bilo presudno da poslanik alejhi ve sellem kaže. I onda su i ashabi, Ebu Bekr i Omer, kasnije uviđaju da je vjerovjesnik odlučan u tome. Kažu: Mi imamo povjerenje u poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ne bi on to tek tako. I oni su svjesni da je to dijelom i obaviješten objavom i naravno to se kasnije stišava. Kur'an govori o Muhammedu alejhisselam. Između ostalog, osim drugih osobina koje se spominju i različitih konteksta, kaže se da je bio blag. Walau estezbillah, walau kunte felzan galizal, fabima rahmeti minallahi limte lehum. Allahovom milošću, lin telehum, ti blago postupaš prema njima, ti si blag prema njima. Walau kunte, a da si ti kojim slučajem, falzan galizan kalbi, žestok, čvrstog srca, odbojnog srca. Lem faddu min hawlik, on bi se razbježali iz tvoje blizine. Fa'fu anhum, wastaghfir lahum, washavirhum fil amr. Lijepo se obhodi prema njima, traži oprosta za njih, konsultuj se sa njima. Naravno da je to morala biti karakterna crta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, inače se rezultati koji su se postigli ne bi se postigli. Blagost je u svemu dobra.
Čak u jednom hadisu vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem koji prenosi nam Aisha radijallahu anha kaže inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanih. Da blagost kad se nađe u nečemu da ono može samo uljepšati. Ovdje ne govorimo o naivnosti, to je nešto potpuno drugo. Nego blag pristup dovodi do željenih rezultata. Uljepša postupak čovjeka. A nastavak tog hadisa vala yunzi'u an shay'in illa shaneh. A ako blago se ne nalazi, ako se iz nečega iščupa ili nestane, unakazi ga. Tako da bi to, ukoliko želimo da se okitimo svojstvima i da pokušavamo da oponašamo vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, trebala biti neka karakterna osoba vjernika. Da nije nagao, nego da je blag i popustljiv kako bi svoje ophođenje prema drugima uljepšao. Danas u globalnom kontekstu to ima jako veliki značaj. Jer ako želimo predstaviti ljepote islama, onda to ne podrazumijeva neki grub način, nego zaista blag. Mi smo danas često skloni prozivanju drugih, etiketiranju, osuđujemo druge. Kako se poslanik Alihi Selam odnosio prema licemjerima, ali i prema neprijateljima? Imao ih i mnogo. Nam upadam jedan primjer koji je zabilježen u dva sahiha. Od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao prema Neđdu grupu konjanika. Oni su doveli čovjeka iz plemena Benu Hanife, a taj se čovjek zove Sumame ibn Usat. I on je bio starješina Jemena. Jako ilustrativan primjer, kažem zabilježen u dva sahiha. Kad su doveli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on je naredio da se taj starješina Jemena, kao zarobljenik u tom kontekstu, zaveže za jedan od stubova džamije poslanika alejhi selam. Analizirat ćemo zašto baš u džamiji da se zaveže. Kad ga je pitao poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta ima kod tebe o Sumame, on je odgovorio ima dobra Muhammede. Ako me ubiješ, znaš da ima iza mene nekog ko će me osvetiti. Ako dobro učiniš, znaj da ću ja biti zahvalan. A ako želiš imetak, tražiš šta hoćeš i koliko hoćeš, ja to posjedujem. Poslanik ga je ostavio cijeli dan. Sutradan je ponovo to upitao i ponovo je dobio iste odgovore. Da skratimo hadis. Nakon toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se Sumame odveže i pusti. I on je samo izišao do prve vode da uzme gusul i abdest, da se vrati, da donese šehadet poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da prihvati islam. Poslije je bio najveći zagovornik islama. Jemen je bio žitnica kad su Kurešije kršile sporazum, a poslanik se na njega oslanjao i čak je govorio tako mi Allaha, dok poslanik ne odobri žito da dobijete, nećete dobiti, a među njihovi su to sporazumi bili, nećete dobiti ni jedno zrno pšenice dok to vjerovjesnik, do te mjere je otišao. Zašto baš džamija? U komentarima hadisa ćemo pronaći da je to u stvari bilo, pošto su u džamiji dešavali svi društveni procesi, da je to bio fenomenalna prilika ili ambijent u kojem će Sumame onako svezan za stup džamije posmatrati ophođenje poslanika prema ashabima, njihove društvene aktivnosti, dogovore, predavanja itd. Dovoljno je bilo dan, ili evo hajmo kazati, ušlo su u drugi dan, dan i pol da Sumame provede zavezan u džamiji i da mu iman uđe u srce, da bi prihvatio šehadet. Velikodušnost i ta stalna praksa popuštanja je naravno rezultirala ovim što mi imamo u povijesti islama. Zar nije u bitci na Bedru za one koji su imućni bio kao otkup dovoljno da pouči 10 muslimana čitanju i pisanju? Iako je vjerovjesnik bio superioran, mogao je da se osvijeti na bilo koji način. Zar nije Vahši koji je ubio Hamzu, Amidžu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kasnije došao sa delegacijom Tajfa? Ovo je jako interesantna slika. Poslanik gleda u njega i pita ga, jesi li ti Vahši? Kaže on, jesam. Jesi li ti ubica Hamze? Kaže, jesam. Jedino što mu je vjerovjesnik tada zamolio ga, da tako kažem pod navodnicima, rekao, možeš li skloniti svoje lice od mene zauvijek? Nemoj da se susrećemo. Nešto on protiv ličnosti ima, nego što mu je to sad asocijacija na ubistvo, na pogibiju njegovog amidže. Mogu uraći taj htio. A pazite ovo sad, koji je efekat postignut. Nakon toga Vahši Musailima Kezab, kada se pojavio, ubija ga i on kaže da je rekao, ovo moje koplje ubilo najboljeg čovjeka i najgoreg čovjeka. Ubilo Hamzu, a nakon toga taj jedan okret za 180 stepeni. Pitali ste za munafike. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek bio težio koncilijantnosti, a to je
da je vodio računa o tome kakve će posljedice njegov postupak proizvesti. Danas imamo kategoriju ljudi koji kažu moje da kažem pa kad bi dunjaluk propao. Nije to baš tako. Nije to baš tako. Moramo voditi računa o posljedicama svojih djela. Pa na kraju krajeva to je kur'anska deviza. Estetubillahu wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi fayasubbullaha adwan bighairi ilm. Nemojte psovati ili grditi ili poružno spominjati one kojima se oni mimo Allaha klanjaju. Dakle one kumire, idole od drveta, od kamena i tako dalje. Mada oni zaslužuju svaku osudu, je l' tako? Ali nemojte to raditi. Zašto? U drugom dijelu ajetu. Fesubullahi advan bilajim. Jel će oni uzvratiti pa će početi psovati Allaha Dželešanu ne znajući koliko je to grije. A ti ćeš se pravdat. Nisam vodio računa, nisam znao. Moraš voditi računa o posljedicama svojih dijela. Što kaže u hadisu vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam, najgori je onaj koji proklinje svoje roditelje ili koji psuje svoje roditelje. Koji, kaže o sada Boži posljednici, ko će psovati svoje roditelje? Opsuje neku majku pa mu ovaj uzvrati pa opsuje njegovu. Ili opsuje oca pa ovaj uzvrati. Dakle, naravno da će to rezultirati. Iz tog razloga vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam ne, iako je obaviješteno munaficima, ne govori o imenima munafika. Jedino, eto, Huzeifi radijallahu anhu koji je bio čuvar tajni, tako ga zovu, čuvar tajni poslanika alaihi wasallam, i onda ashabi koji su vodili računa i to odabrani ashabi, dolaze kod Huzeife i kažu mu, jesam li ja među njima? Ne daj Bože, da mi nije onaj iman doveden u pitanje. Pojasnio je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem to zbog čega je to tako. Kazat će ljudi, iskoristit će to kao argument protiv nas pa će kazati vidite šta Muhammed radi sa svojim ashabima. Eto, to je razlog. Jednom prilikom ustaju muhađiri, kažu, pa ustaju ensarije, pa svađaju i ustaje najpoznatiji munafik, Abdullah ibn Ubej ibn Selul. Ustaje i kaže, čak citira on ajet, odnosno ajet njega kasnije, Allah Dželešanu spominje njegove riječi u Kur'anu. La in rađana ila al-Madinati la yukhrijanna al-a'zu minha al-azl. Kad se vratimo u Medinu, istiraće snažnije od onih koji su. On se sad pred poslanikom sallallahu alejhi ve sellem pokazuje. To naravno prepoznaju drugi jer znaju njegovu tu munafičku crtu i ustaje Omer radijallahu anhu i kaže Boži poslanice, daj mi izun da skinem glavu ovom munafiku. Poslanik ali samo da je ovako glavu mrnu. Njegova glava, Omer je spreman, naravno znamo karakter Omera. Ne želi da to uradi na svoju ruku. Boži poslanice, daj mi izun da ubijem, da skinem glavu ovog munafika. Kaže poslanik, nemoj Omere. Jer bojim se da će ljudi početi pričati, vidite šta Muhammed radi sa svojim ashabima. Salih efendija, šta bi bila vaša poruka za kraj našeg večerašnjeg razgovora? Pa evo, mjesec smo u Ramazanu. Iz ovih poslanikovih, ali selam, primjera nam valja učiti. Inspiracija je 23 godine poslanikovog života, je velika inspiracija. Ali s obzirom na to da se mi nalazimo u mjesecu Ramazanu, možda nije na odmet prisjetiti se da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem posebno u Ramazanu bio iznimno plemenit. Ashabi ga opisuju kao vjetar, blagi vjetar, povjetarac koji oprašuje, koji je blagonosan, blagorodan. Zašto je to tako? Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pred Džibrilom u Ramazanu učio Kur'an. Mukabela je pokušaj slijedjenja poslanika u tom segmentu. Odatle je u stvari naša mukabela u našim džamijama. Kaže, u hadisu se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio uvijek plemenit. A opet najplemenitiji u toj svojoj plemenitosti je bio u Ramazanu kada ga je Džibril proslušavao Kur'an, dakle ono što je od Kur'ana do tada bilo objavljeno. Učenje Kur'ana bi trebalo u toku Ramazana, ali naravno i van njega da kod nas tu crtu plemenitosti ojača, pa da se u Ramazanu to posebno na nama vidi. I evo za kraj sami, ako može da spomenem da je od sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem petkom da učimo suru Kehf. A u suri Kehf imamo jedan putopis. Kur'anski putopis, tako ga zovemo. Putopis između Musa alejhiselam i Hidr koji su na putu. I kroz taj putopis Hidr uporno pokušava, ja sam pokušavao da dokušim zašto je petkom ujutro sunnet, dakle lijepo da učimo suru Kehf. Oni koji razumijevaju arapski jezik, ali evo i ovi koji čitaju prijevod. Kao da Allah Želešanuhu, tim sunnetom poslanika, ali sa nam koji bismo mi trebali slijediti, želi da nama jednom sedmično
širi sliku, širi fokus viđenja, dakle sa onih uskih stvari, sa nekih ličnih interesa i koristi. Uči nas svaki put da gledamo širu sliku i da posmatramo stvari u njihovoj punini. Jer svaki put Musa uradi nešto pa ga Hidro pomene, a na kraju mu objašnjava o čemu se tu radi. Mislim, evo, ako možemo mi dokučiti nešto od mudrosti tog sunneta da se uči sura Kehf, pa evo iskoristimo Ramazan da također širimo svoju viziju, širimo svoju sliku, gledanje i da se, koliko smo u mogućnosti, poistovitimo sa sunnetom poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Doktore Indžiću, hvala vam što ste izdvojili vrijeme za nas. Bilo mi je zadovoljstvo, hvala vam. Poštovani gledaoci Bir televizije i slušaoci Radija Bir, pratili ste poruku vjere, poruku dobra. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Esselamu alaikum.